Prema zvaničnom kursu Narodne banke Srbije, 1 evro danas košta 117,19 dinara i 1 dolar 109,13 dinara. Cijena nafte na međunarodnom tržištu pala je 0,16%, pa barel košta 91,82 dolara. Vozače danas očekuju dobri uslovi za vožnju van gradova, umeren saobraćaj sa brojnim deonicama na kojima se zbog radova odvija prilagođenim privremenim režimom i na pojedinim mestima obilaznicama. Na teretnim terminalima graničnih prelaza kamioni na izlazu iz Srbije na prelazu Batrovci čekaju 5 sati, na Kelebiji i Bezdanu 2 sata, a na prelazu Horgoš sat i po. Na putničkim terminalima graničnih prelaza nema zadržavanja vozila. U Srbiji danas promenljivo oblačno i svežije, ali i dalje toplo za ovaj period godine uz smenu sunčanih i oblačnih intervala. Ujutru i prepodne na zapadu i jugozapadu, a od sredine dana i u ostalim krajevima mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, dok će na istoku i jugoistoku veći deo dana biti suvo. Vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni, najniža temperatura od 13 do 20, najviša dnevna od 28 do 32 stepena.